Evropska unija razvija trgovinsku strategiju za saradnju ili suprotstavljanje Donaldu Trumpu ukoliko ponovo postane predsjednik SAD-a, piše Financial Times. Moramo pokazati da smo partneri sad, a ne njihov problem. Tražit ćemo načine za sklapanje sporazuma. Ali smo spremni da se branimo ako bude bilo potrebno. Nećemo se voditi strahom. Predstavnici Evropske unije planiraju da održe pregovore sa Trumpovim timom kako bi sastavili listu proizvoda koje bi Unija mogla da kupuje. U slučaju da potencijalni predsjednik SAD-a po stupanju na dužnost uvede visoke tarife na evropsku robu, Evropska komisija će primeniti recipročne mere, navodi se u članku. Glavni ekonomista Goldman Sachsa je Jan Hatzius, čije reči prenosi FT. Upozorio je da će trgovinski rat naneti veću štetu Evropskoj uniji nego SAD-u. Evropska unija bi u tom slučaju izgubila 1% BDP-a, dok bi SAD izgubila 0,5%. Ranije ekonomist izveštavao da je bivši predsjednik SAD izjavljivao da je neophodno uvesti najmanje 10% carine na svu robu iz Evropske unije, dok njegovi savjetnici pozivaju na još oštrije mere. U 2018. godini Trump je povećao uvozne tarife na evropske metale, što je nateralo Evropu da odgovori carinama na američke motocikle i viski. Međutim, 2021. godine Biden je uspeo da postigne teško primirje i situacija se privremeno stabilizovala. Pritisnite subscribe ili pratite.